kada je upitan poslanik sallallahu alejhi ve selleme, koji su vjernici najbolji? Kaže, oni koji imaju najljepši ahlak. A kaže, koji su vjernici najrazumniji, Allahu poslaniče? Najbolje koriste svoj razum. Kaže, oni koji se često prisjećaju smrti. Jer je smrt nešto, je tako kako došlo u hadisu, uzkuru hadime lezat. Sjetite se onoga što ruši, što prekida vaše dunjaločko naslađivanje. U čemu god čovjek da se nalazi, u kakvoj god blagodati i u njemetu, da se prisjeti istinski smrti, neće ostati u blagodati. A u kakvoj god tegobi da se nalazi i da prisjeti smrt, da se prisjeti smrti, da će mu tegoba biti, je tako, nešto sitno. Je došlo u hadisu da neće se čovjek prisjetiti smrti kada je u rahatluku, a da ga to neće stjesniti. A neće biti u tjeskobi pa da se prisjeti smrti, a da mu to neće olakšati. I zato kada je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kada je bio na kaburu, poslije završetka namaza, sjeo bi na ivicu kabura i ashabi oko njega, kao da su im na glavama gavrano, ptice, ne pomjeruju, znači, i dobili bi. Jako dugo, toliko da bi se mogla deva zaklati, oguliti i meso raskomadati i podijeliti. Dovili bi to mejtu, jer je to od dobrih dijela koja ga stižu prije njegovog ispitivanja. Dovili da ga Allah izučeni učvrsti u sebi to Allahu izučeni amenu, bili kao li sabiti fil hajati dunia od Allah. Da će Allah učvrstiti vjernike postojanim govorom na dunjalku i ahiretu, neki učenjaci kažu, misli se u kaboru kada bude ispitivan.